Skupština distrikta na vanrednom zasjedanju imenovala je vršioce dužnosti direktora Fonda zdravstvenog osiguranja i komunalnog preduzeća. U vladajućoj koaliciji kažu da su imenovanja neophodna i zakonita, a pojedine opozicione stranke tvrde da je neprisustvovanjem sjednici poslanika iz reda hrvatskog naroda narušen princip nacionalne ravnopravnosti. Imenovanje Aleksandra Tučića iz SDS-a za vršioca dužnosti direktora Fonda zdravstvenog osiguranja distrikta i pripadnika SBB-a Nermina Rejzovića za vršioca dužnosti direktora javnog preduzeća Komunalno Brčko nije zakonito jer sjednici nije prisustvovao jedan hrvatski poslanik iz HSS-a. Oba poslanika ove stranke, Ivan Krndelj i Petar Vrhovac, dostavili su stručnoj službi Skupštine uvjerenje da su bolesni. Mi nismo za ni za kakve odluke koje će narušiti ravnopravnost bilo kojeg naroda i zbog toga nismo mogli podržati takav jedan način rada. Radili smo legalno i u skladu sa mogućnostima odgovaraju i stranaka skupštinske većine. Da nije imenovan VD direktora, bio bi blokiran rad fonda i 75.000 njegovih korisnika. Odluke nakon isteka drugog mandata direktora komunalnog ne bi bile zakonite, čime bi oko 39.000 potrošača električne energije bilo dovedeno u zabludu, kažu u vladajućem bloku. Da nema znači direktora, da nema menadžmenta, zna se šta bi se dogodilo, ne bi postojale te ustanove. U rukovodstvu Skupštine ističu da je ista situacija bila prošle godine kada je usvajan budžet. Oba ova poslanika HSS-a su i tada dostavili potvrdu o bolovanju, što je apelacioni sud proglasio nevažećim, a taj postupak ocijenio kao opstrukciju. Zato je Skupština danas usvojila odluku prema kojoj je za izjašnjavanje o imenovanju VD direktora dovoljna natpolovična većina od prisutnih poslanika. Niko nema pravo, nijedna politička opcija, niti jedan zastupnik, poslanik u Skupštini Brčkog distrikta, da blokira razvoj grada, život u gradu, a vi znate da se to odnosi i na budžet, dakle iz 2015. Na ovaj način je sprečena blokada rada najvažnijih institucija od čijeg funkcionisanja zavisi više od 75% građana distrikta, rečeno je na sjednici Skupštine.